Milion eura za kupovinu goriva od Jugopetrola i preuzimanje obaveze vraćanja dvije rate Brazilskoj banci u iznosu od 3.700.000 država neće tek tako iskeširati nacionalnoj aviokompaniji. Tako, makar kaže ministar financija, objašnjavajući da odluku o tome ne donosi njegov resor. Nije ministarstvo financija to koje daje saglasnost državnu pomoć, već postoji komisija za kontrolu postupaka državne pomoći i zavisi od stava njihovog i Evropske komisije. Ministarstvo će da poštuje sve zakone koji uređuju svaku oblast, pa i u ovom dijelu. Dug Montenegro Airlinesa trenutno iznosi 71 milion eura. Sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju predviđeno je da se državna pomoć može dodijeliti jednom u 10 godina, tako da bi se njenim odobravanjem kršili propisi Evropske unije, a i kompanija ne bi mogla opstati na tržištu sa ovolikim dugovima. Pola iznosa trenutnog duga Montenegro Airlinesa, tačnije oko 34 miliona eura, država će platiti za dug duvanskog kombinata, jer je fabrika likvidirana. Upitan zašto smo se tako lako odrekli tog novca i trebali neko da snosi odgovornost zbog tolikog troška, ministar Žugić bio je sve samo nekonkretan. Mislim da svi poslodavci moraju imati krivičnu odgovornost za isplaćeni 1 euro neto zarada, da bi spriječili da ponovo dobijemo na vratima vlade ili ministarstava, nebitno kojih, radnike koji traže povezivanje staža. I to je svakim danom sve više i više. I zato apelujem da na našu javnost ukupnu da to što prije uradimo, jer time ćemo spriječiti nove slučajeve koji zaista teško da se mogu finansirati iz budžeta. Ove odgovore ministar financija dao je novinarima nakon sjednice Komisije za suzbijanje sive ekonomije, na kojoj je kazao da se mnogo više mora raditi na konsolidaciji i uštedama na rashodnoj strani. A onda je dobar dio presa posvetio odgovarajući predsjedniku parlamenta Ranku Krivokapiću na njegove sinoćne ocjene iznijete u našoj emisiji Načisto o projektu autoputa. Iako rizičan, taj financijski aranžman prema Žugićevom mišljenju nije mogao biti bolji. Lider SDP-a je međutim imao samo riječi kritike za uzimanje dolarskog kredita. Koji je otvorio jedan put Euronews, kako se stvari kreću, koji je pogledao pokazatelj rasta američke ekonomije i pad evropske ekonomije, znao da će dolar rasti. Napali su me da ja to radim zbog lokalne kampanje, sa svih strana. On to radi zbog lokalne kampanje, a u suštini se pokazalo da smo tu izgubili više od 100 miliona istog trena. Ne slažem se sa takvom ocjenom. Crna Gora je dobila najpovoljniji kredit. Ja mislim da vodimo odličnu politiku na način što ono što izgubite, recimo, u rastu dolara, svakako višestruko dobijete u padu eura. Smatram da je taj posao koji je potpisan, ugovor sa Exim bankom, posao koji bih ponovo uradio, jer su uslovi u tom ugovoru, odnosno po tom osnovu, najbolji u čitavom regionu. Žugić je ovu priliku iskoristio i da optuži SDP da je podržao aranžman kojim je Crnogorska plovidba AD Kotor od iste Exim banke za izgradnju dva broda uzela sredstva po mnogo nepovoljnijim uslovima kreditiranja od onih koja su dobijena za autoput Bar Boljare. Kao štetnu praksu u kojoj je učestvovao Krivokapićev SDP, Žugić je naveo i usvajanje zakona bez prethodnog analiziranja fiskalnog uticaja i navodno odbijanje nekoliko renomiranih investitora da ulažu u Crnu Goru.